Mi smo kao preduzeće angažovani na izradi projektne dokumentacije pre svega, a sada smo angažovani od strane upravnika ovih stambenih zajednica kao nadzor. To je kad vrednost projekta je bilo oko 19 miliona dinara, ugovorena vrednost radova je oko 18, kao što je gradonačelnik rekao, 80% sufinansira grad Pirot, 20% sami stanari. Izvođač koji je dobio posao na javnoj nabavci jeste firma Magic Plus. Ugovoreni rok je 250 dana, ali imamo, da kažem, usmena najave i obećanje da će ovaj biti izvedeni radovi brže, odnosno, kao što ste čuli, da bude to pre kraja, odnosno pre početka grejne sezone. I sve sada zavisi, naravno, od izvođača i od samih stanara, jer potrebna, naravno, njih učešće, njih organizacija. Mi smo, da kažem, stalno sa njima u konsultaciji, na vezi, zaista očekujem da ovi radovi budu izvedeni na onakav način kao što je to bio u Crkvenja Zemljača. Inače, mi smo već izradili nekih 7-8 projekata za druge stambene zajednice, takođe trenutno radimo na izradi projekata za nekoliko stambene zajednice koje su izrazile takvu želju, ja im se ovom trenutku ne zahvaljujem, a ovaj, cilj je da budu spremni za novi konkurs koji će slediti ove godine, a nakon toga naravno biće odabir zgrada koji će ići u realizaciju za ovaj godine. Koji je odnos učešća stanara i gradskog grada? Na konkretnom slučaju 80%, 20%, znači 80% grad Pirot, 20% ovaj stanari, a inače u konkursu procent učešća se kreće od 60 do 80% strane grada Pirota.